Sa informacijom da je Kika pronađena mrtva, odmah su se pojavile spekulacije da je mlada youtuberka izvršila samoubistvo. Međutim, još uvijek nema nikakvih zvaničnih dokaza da se to zaista i desilo. Njena prijateljica Mina De Avramović gostovala je u jednoj emisiji i tom prilikom otkrila da Kika nije bila suicidna, te da na taj tragični dan njenoj mami je bio rođendan, što je, kako kaže, samo razlog više da ne veruje u priče da je Kika odlučila da digne ruku na sebe. Informacija koju javnost vjerovatno ne zna jeste da je taj dan bio rođendan njenoj majci, a Kika definitivno ne bi bila osoba koja bi čak i da je to uradila. A ne znam još šta se tačno desilo. Ne bi to uradila na dan kada je rođendan njene majke. Svakako da se nešto dogodilo, ali da to sada je na policiji, patolozima, doktorima, da otkriju šta se desilo. A mi možemo samo da nagađamo, što mislim da će dovesti do novih problema, zaključila je drugarica preminule youtuberke u jednoj emisiji.